Juče je u sudu Bosne i Hercegovine završeno prvostepeno suđenje zloglasnoj braći Šimić. Dokazana je odgovornost okrivljenih po svim tačkama optužnice i osuđeni su na ukupno 21 godinu zatvora. Braća Šimić godinama su praćena radi kriminalnih radnji, ali su svaki put izbjegli kaznu, godinama ponavljajući krivična djela. Braća Mate i Blago Šimić povratnici su u izvršenju krivičnih djela. Policijske agencije u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj godinama ih istražuju zbog krađe auta, organiziranog kriminala, međunarodne trgovine drogom, nedozvoljenog držanja oružja i eksplozivnih materija, pokušaj ubistva te napada na svjedoke i policiju. Nakon niza hapšenja i puštanja na slobodu, sudu Bosne i Hercegovine jučer konačno presuda. Nepravomoćnom presudom starijem Mati Šimiću izrečena je kazna od 13, dok je njegov brat Blago dobio kaznu od 8 godina zatvora. Policijskom akcijom iz 2007. godine Mati Šimiću sud je oduzeo sva ukradena vozila koja su pronađena na imanju kod Gruda. U oktobru 2010. godine prvostepenom presudom Mate je osuđen na kaznu zatvora od 3 godine i 8 mjeseci. U drugostepenom postupku Sudsko vijeće kantonalnog suda u Širokom Brijegu ga oslobađa. Bilo je ovo prvo od mnogobrojnih puštanja na slobodu. U sklopu akcije Meteor u decembru 2012. godine Šimići su hapšeni zbog trgovine drogom. Nakon mjesec dana u pritvoru isti scenarij. Nastavlja se tradicija oslobađajućih presuda. Iste godine u ponovljenoj policijskoj akciji federalna policija ponovo je kod Šimića pronašla drogu, ukradene automobile, eksplozivi i nelegalno oružje. Skandaloznom odlukom tužitelja Saše Sarajlića dan poslije pušteni su na slobodu, a da prethodno nisu čak ni saslušani u prostorijama državnog tužilaštva. U predmet se potom uključio tužilac Dubravko Čampara i Šimićima se bliži kraj. Slijedi novo hapšenje pod optužbom da su novembra 2011. godine planirali ubiti policijskog komesara Zapadnohercegovačkog kantona Zorana Galića. Planiranje ubistva navedeno je i u jučerašnjoj presudi, za koje je krivim proglašen stariji brat Mate. U debelom policijskom dosijeu dvojice nasilnika iz Gruda navodi se da su u posljednjih 5 godina izveli više bombaških napada na području Zapadne Hercegovine, a žrtve tih napada nerijetko su bili i policijski službenici. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine najavilo je da traje istraga i za druga krivična djela, među kojima su ubistvo, krađe i trgovina ukradenim vozilima.